Opština Zrnovci go objavi konkursu za dodelovanje stipendiji na novo zapišani studenti v opštine Zrnovci, studenti koji veke studirat na javnite visokoobrazovne instituciji v Republika Makedonija i stipendiji za učenici, ne samohrani roditelji i učenici na nevrabotani roditelji od osnovno i sredno obrazovanje od opštine Zrnovci. Pravo na stipendija ima studenti i učenici koji što su žitali na opštine Zrnovci, državljani na Republika Makedonija, novozapisani redovni studenti, studenti koji veke studirat na javnite visokoobrazovne instituciji, učenici na samohrani roditelji i učenici na nevrabotani roditelji od osnovno i sredno obrazovanje od opštinata. Za dodelovanje na novo zapisani studenti i studenti koji veke studirat na javnite visokoobrazovne instituciji u Republika Makedonija, zainteresirani te novozapisani studenti i učenici, prijavite po raspišanju od konkurs, može da gi dostava do opštine Zrnovci na adres opštine Zrnovci, ulice Lindenska, bez broj Zrnovci. Konkurs traje 15 dana, a rok za podnesuvanje na prijavite je do 23. januari 2023. godina.